jer sve je u nekakvim antinomijama. Tako i danas kada slavimo Vidovdan, slavimo nešto što ne može da pojmi ljudski um. Slavimo pogibiju, slavimo stradanje svetoga kneza Lazara i svih velikih junaka koji su s njim postradali na Kosovu polju. I kako je moguće da neko slavi gubitak? Kako je moguće da neko slavi krst? Naravno, braćo i sestre, da to nije moguće onome koji nema u sebi vere Hristove, koji nema u sebi ljubav Hristove, koji nije utemeljio svoj život na krstu, nego na logici ovoga sveta. Moguće je, naravno, onome koji razume šta je to ljubav. Onaj koji zna šta je to ljubav, on zna i šta je krst. On zna i šta je žrtva. On zna da sve to nije gubitak, jer i u žrtvi i u krstu, onda kada je žrtva Hristova i kada je krst Hristov, oni nose u sebi tajnu pobede, nose u sebi tajnu vaskrsenja. I već sada i ovde, kada razumemo šta je krst i kada uzmemo krst Hristov na sebe, mi smo ušli u atmosferu pobede i u atmosferu vaskrsenja. To govori i današnje evanđelje, braćo i sestre. Sam Gospod nam ostavlja jedino što je važno da bismo mogli da razumemo i svetog kneza Lazara i njegovu kosovsku žrtvu. U današnjem evanđelju Gospod kaže: ljubite jedni druge.